sporta u još jedno izdanje Teka Smeća. Ovo će biti naša peta emisija po redu. U ovom petku ćemo pričati o događajima koji nas očekuju u ovom vikendu, a bit će tu priče o odbojci, kao što ste već navikli, košarci, rukometu, a između svega toga obavili smo i razgovor sa šefom stručnog štaba fudbalskog kluba Inđija. Tako da vam preporučujem da u narednih 20 minuta ostanete uz nas. Kao što smo rekli, odbojka će biti prva u planu. Krećemo od Super lige Srbije za odbojkašice. Naime, juče je odigrana prva utakmica 15. kola Super lige Srbije. Naime, u Zrenjaninu su igrale ekipe MT Zrenjanina i ekipa Tenta iz Obrenovca. Zrenjaninke su ostvarile vrlo bitnu četvrtu pobedu. Posle pet odigranih setova bilo je 3-2. Sa tom pobedom MD Zrenjanin je daleko uvećao svoje šanse u borbi sada već i za play-off, a ne samo za opstanak. Evo i ostalih parova ovoga kola. Tako se u Pančevu sastaju Dinamo i Jedinstvo iz Užica, u Beogradu igraju Vizura i ekipa Železničara, potom u Staroj Pazovi očekuje nas meč između Jedinstva i Spartaka, ovo će biti ujedno i vojvođanski derbi, inače meč se igra sutra uveče od 19 časova u domu odbojke u Staroj Pazovi. I posljednji par ovoga kola u Beogradu, Crvena zvezda dočekuje ekipu Futoga. Ostajemo još u svetu odbojke, ovoga puta muške superligačke odbojke, gde se takođe igraju utakmice 15. kola. Već večeras sa tri meča i dve utakmice koje će biti odigrane sutra, odnosno u nedelju. Evo svih parova. U Beogradu Partizan dočekuje ekipu Jedinstva iz Stare Pazove i to će biti derbi začelja. Ovaj meč se igra u nedelju sa početkom od 18 časova u sportskom centru Sport Eko. Potom u Kragujevcu igraju Radnički i Crvena zvezda, taj meč je planiran za večeras od 19 časova, a u isto vreme večeras igraju u Kraljevu Ribnica i Vojvodina NSM. I treći večerašnji meč u Kleku, Klek Srbije Šume, dočekuju ekipu Spartaka iz Liga, bit će to drugi derbi začelja u ovom kolu. I posljednji meč koji ćemo najaviti iz ovoga kola u Novom Pazaru, Novi Pazar dočekuje ekipu Niša i bit će to jedina subotnja utakmica. Još smo u svijetu odbojke, ovoga puta prva liga za odbojkašice, bit će to utakmice 14. prvenstvenog kola, evo odmah svih parova. U Kragujevcu igraju Kraguj Radnički i Omladinac iz Novih Banovaca. Potom u Leskovcu Leskovac 98 dočekuje Eaton Srem Tempo i Sremske Mitrovice. U Novom Sadu FOK dočekuje ekipu Rode, potom u Kraljevu Gimnazijalac će igrati protiv ekipe Takovo Zvezda Helios iz Gornjeg Milanovca i konačno u Vranju Vranje dočekuje ekipu Smedereva. Kod muškaraca isto kolo se igra, evo odmah i tih parova, u Kuršumliji Toplički Vitezovi, Železničar Beograd, potom imamo jedan meč u Leposaviću, naime Kosovska Mitrovica je tamo domaćin i dočekaće VGSK iz Velikog Gradišta. U Pančevu Borac iz Starčeva dočekuje Valjevo 014 i Gorenje, potom u Subotici Spartak dočekuje ekipu Jagodine, u Smederevu Smederevo Carina FAP Livnica i posljednji par iz toga kola u Futogu. Futog dočekuje ekipu Mladog Radnika iz Požareca. Još smo malo u svetu odbojke, ovoga puta prvoligaške, ali B grupe. Kod seniorki se igraju utakmice 13. kola, naravno kao i kod muškaraca, pa krenimo redom. Devojke u Vrbasu, Vrbas dočeka ekipu Milenijuma, u Čačku Borac ekipu Valjeva, potom u Ljigu Spartak dočeka ekipu Jagodine, u Tutinu Tutin igra protiv ekipe Beogradske Sterije, u Ivanici Ivanica dočeka ekipu Žaba i Volea i u Nišu Student ekipu Uba. Kod muškaraca su sljedeći parovi. U Novom Sadu Novi Sad dočekuje ekipu Metalac Takova iz Gornjeg Milanovca. U Sremskoj Mitrovici, Bečej dočekuje ekipu Antene. U Sremskoj Mitrovici Srem Eaton ekipu Timoka iz Zaječara.
potom u Mladenovcu igraju Mladenovac i Napredak iz Kruševca, potom Užicu, Užice ekipu Dubočice iz Leskovca će udomiti, odnosno dočekati, i konačno u Kovinu igraju Bavanište i ekipa Zaslona i Šapca, inače lidera na tabeli prve B muške odbojkaške lige Srbije. Polako li stigli smo i do drugoligaške odbojke, naime tu se igra utakmice 14. kola u grupi Sever koju mi pratimo za vas, a evo odmah i parova tog 14. kola. U Ravnotopolovcu Hercegovina dočekuje ekipu Sombora, u Vršcu Banat ekipu Botafoga, u Šidu Šid dočekuje ekipu Kikinde, potom u Turi igraju Mladost i Proleter iz Zrenjanina, zatim u Novoj Pazovi Mladost dočekuje ekipu Vojvodina NSM drugu ekipu, i konačno u Novom Sadu, bar što se seniora tiče, Dunav Volej Kulpin. I dame će na teren, pa evo ko sa kim igra u tom 14. kolu. Naime, u Novoj Pazovi Mladost Nova Pazova dočeka ekipu Volej Star iz Novog Sada. Potom u Futogu igraju Futog Vest i ekipa Odbojka 013 iz Pančeva. U Vršcu Vršac dočekuje ekipu Apatina. U Sremskim Karlovcima lider na tabeli Partizan ekipu Rume. Zatim u Novom Sadu Novi Sad Elan, Volej i Srbobrana, i konačno u Inđiji igraju Mladost iz Inđije i Panonija. Ovaj meč se igra sutra od 16 časova. To je bilo sve što se tiče odbojke i najave za odbojke u ovoj emisiji Smeč. Da se malo odmorimo od halskih sportova, idemo na intervju koji smo obavili juče sa Spasojem Jelačićem, šefom stručnog štaba fudbalskog kluba Inđija. Čućete u ostalom šta on misli o dosadašnjim pripremama, šta očekuje u nastavku istih tih priprema, no da ne dužim, pogledajte taj intervju. Par nedelje rada, već ste stekli sigurno neke utiske o ekipi u kojoj ste došli, odnosno kako ste zadovoljni da se dorađi? Kao što ste rekli, pripreme teku po planu i ono po programu. Mogu da kažem da sam zadovoljan dosadašnjim delom pripreme i onim što je urađeno. Na samom početku imali smo malo problema kao i svi klubovi sa ovim vremenskim, da se tako izrazim, neprilikama koje su bile kada su tereni bili izuzetno zaleđeni. Nije baš bilo uslova za rad, ali agilna uprava FK Inđije nam je obezbedila zaista prave uslove da prebrodimo i taj deo, da i uspeli smo da radimo i u kući fudbala i u balonu u Lejama, tako da smo radili uobičajenim tokom. Ono što raduje je da nemamo nekih povređenih igrača koji prave neku veću pauzu tokom priprema, to su sitne upale ili kontuzije od udaraca tokom treninga ili pripremnih utakmica, ali uglavnom sam zadovoljan do sadašnjim delom priprema i onim što je urađeno, i naravno igrači Indije sprovode to što je stručni štab zamislio zaista profesionalno, i mogu da kažem da sam do sadašnjim delom zadovoljan. Malo pre ste pomenuli te povrede, su se sastavni deo uvek priprema. Kakva je situacija sa golmanskim parom? Njih nema od početka na tim pripremnim utakmicama. Pa da, desilo se baš to da za vreme tih treninga, kada su tereni bili dosta nezahvalni za rad, desili su se udarci. Naša dva golmana i Knežević i Zanimuković su dobili neprijatne udarce. Jedan je dobio udarac u palac, drugi dobio udarac u predelu lista. Tako da su oni u oporavku, Knežević je već počeo da radi i priključio se trenizima, a Stanivuković, on će otići na detaljniji pregled da tačno ustanovimo šta je po sredi, i nadam se da će on vrlo brzo nastaviti i priključiti se trenizima sa prvom ekipom. Ostali igrači, mogu još reći da malo veću pauzicu ima i Stefan Kovačević, koji je stigao u Bačku isto iz razloga zbog neadekvatne podloge, problem upale tetiva. Poslednju pripremu utakmice je preskočio Bosančić iz istog razloga, ali kažu, to su čisto upale, sastavi deo ovoga dela priprema, tako da
kažem još jednom, gro igrača zaista radi jako dobro i sa te strane sam zadovoljan. Pomenuli smo i utakmice, naravno zbog njih se sve ovo i radi. Tri pripremne utakmice, tri pobjede, ona prva je bila svakako po imenu ekipa i najteža. Jeste prva utakmica protiv Proletera iz Novog Sada, naša prva pripremna utakmica. Rezultatski gledajući, da, jeste, mi smo pobedili tri utakmice, međutim, kako odmiču pripreme, mislim da se neki pomak vidi u našem radu i igrači polako prihvataju te neke zahteve koje im daje stručni štab, tako da iz utakmice u utakmicu delujemo sve bolje. Nismo naravno još na onom nivou koji bi ja i stručni štab želeli, ali se pomak vidi. Odigrali smo do sada tri pripremne utakmice, prva je bila protiv Proletera iz Novog Sada, drugu smo odigrali protiv Srem Jakova i ovu poslednju smo odigrali protiv komšija iz Stare Pazove, Jedinstvo Stara Pazova. Zadovoljan sam što se tiče pristupa, što se tiče odnosa, naravno, igrača prema tim utakmicama i očekujem da je u narednim utakmicama budemo na još većem nivou i da igrači više prepoznaju i budu bolji u ovim narednim pripremnim utakmicama da bi prvo kolo dočekali što spremnije i naravno sa najboljim namerama da probamo da već na samom početku se radimo. Tako da se nadam da ćemo ići dobrim putem i da smo dobrim putem krenuli. Nekoliko reći samo još o tome što se sledi do samog starta prvenstva. Šta, kako kaže, se valje još uraditi? Pa, mi smo sada za vikend koji je pred nama, imamo pripremnu utakmicu u Stanišiću, u Republiku, u eto selu Stanišić, u Republici Srpskoj, i tamo ćemo igrati protiv Mačve, Šabačke Mačve. To će biti jedna onako ozbiljna provera i za, kako za nas, vjerovatno tako i za ekipu iz Šapca. Naravno, u sledećoj nedelji i uopšte u narednih 10 dana koji su pred nama očekuje nas veći broj utakmica i rad u kojem će se više radovati igrači, da će biti mnogo, mnogo više zastupljena, naravno, lopta, bavit ćemo se više nekim situacijama iz igre, nekim situacijalnim radom. Naravno, nećemo zapostavljati ni taj fizički deo, fizički aspekt, ali ono što je pred nama sada je taj deo kada ćemo da pokušamo da napravimo što bolju kompaktnost u našoj ekipi, svih linija tima, tandema, da određene faze igre poboljšavamo kako u fazi napada, tako u fazi obrane. Taj period sad koji je pred nama, najviše ćemo se baviti tim. Inače, danas u kući fudbala u Staroj Pazovi je izvršen žreb polufinala Kupa Srema. Biće to vrlo zanimljivo takmičenje. Izveštaj sa tog događaja imat ćete priliku da pogledate u našem sledećem izdanju Teka Smeča u utorak. A sada se vraćamo ponovo na Haske sporta, ovoga puta je u pitanju to košarka. Krećemo od Košarkaške lige Srbije, gde će ekipa Dunava kao jedini predstavnik u ovom takmičenju iz ovoga regiona gostovati u Beogradu. Taj meč sa ekipom Dinamika, inače jedno od lidera na tabeli, kažem jedno od lidera, jer dele to prvo mesto sa ekipom Vršca, se igra u subotu sa početkom od 16 časova u sportskom centru Dinamik. Evo i ostalih parova: u Kraljevu Sloga Mladost Admiral, potom u Kruševcu Napredak Rubin dočekuje ekipu Smedereva 1953. U Beograd igraju OKK Beograd i Beovuk 72, mali beogradski derbi. Potom u Subotici Spartak očekuje ekipu Metalca. Zatim u Čačku igraju Borac i ekipa Vrsa. I konačno u Nišu Konstantin dočekuje ekipu Pančevačkog Tamiša. Idemo odmah na dešavanja u drugoj košarkaškoj ligi Srbije, gde ovaj region Srema takođe ima jednog svog predstavnika, a to je ekipa Srema i Sremske Mitrovice. Međutim, nažalost, po svemu sudeći, Srem će ostati bez tog
jedinog predstavnika, pošto je ekipa košarkaškog kluba Srem među ekipama koje će se najverovatnije na jesen preseliti u niži stepen takmičenja. No to nam ne smeta da nam saopštimo i parove sledećeg kola. Tako u Lazarevcu igraju Kolubara Lazarevac 2003, koja dočekuje ekipu Futog Tupanjac MD, potom u Smederskoj Palanci Mladost dočekuje ekipu Novosadske Vojvodine, lidera na tabeli, u Jagodini Jagodina dočekuje Napredak iz Aleksinca, u Boljevcu Rtanj dočekuje ekipu Slobode, zatim u Čajetini jedan od konkurenata za plasman u Košarkašku ligu Srbije, ekipa Zlatibora dočekuje ekipu Pirota, a u Sremskoj Mitrovici u ponedeljak će se meč igrati između Srema i Proletera iz Naftagas iz Zrenjanina. Taj meč počinje u hali Pinki od 19:30 i konačno posljednji par u plani plana Radnički iz Kragujevca. U prvoj muškoj košarkaškoj ligi Srbije grupa Sever za muškarce ili grupa Vojvodina odigraće se utakmice 16. prvenstvenog kola. Odmah krećemo i na te parove. U Pančevu Kris Kros Pančevo dočekuje ekipu Nove Pazove. Zatim u Srbobranu Akademik ekipu Crvenke, u Apatinu Dunav 2014. ekipu Radničkog iz Kovina, inače Dunav je lider na tabeli. Zatim u Vrbasu Vrbas Jedinstvo Novi Večer, taj meč se igra već večeras. Zatim u Rumi Sloven dočekuje ekipu Topole, a utakmica između ove dve ekipe igra se u nedelju sa početkom od 18:30, dovoljno vremena za Rumljane, posebno za njih, da se pripreme za ovaj meč. Jedna priprema i za Inđinčane, naime u Inđi igraju Železničar i Stara Pazova, stari lokalni derbi koji će se također igrati u nedelju sa početkom od 18:30. Verujem da će Inđijska hala sportova biti poprilično puna da odgleda ovaj lokalni derbi. I konačno u Žitištu Sveti Đorđe Hajduk iz Kule. Idemo odmah na takmičenje u drugoj košarkaškoj ligi grupa Sever i tu dobijate odmah parove. Naime u Kikindi igra se veliki derbi u ovom takmičenju. Velika Kikinda dočekuje ekipu Budućnosti iz Novog Sada. Potom u Futogu lider na tabeli Mladost Veternik dočekuje Novosadski Star. Potom u Žitištu igraju Karađorđevo i ekipa Tise u Odžacima. Odžaci dočekuje ekipu Kadeta. U Novom Sadu Sloboda igra protiv ekipe Bagljaša iz Zrenjanina. Potom u Somboru Sombor dočekuje ekipu Petrovgrada takođe iz Zrenjanina. Sivac je u ovom kolu slobodan. I za sam kraj dešanja u drugoj muškoj košarkaškoj ligi Srbije grupa Sever pod grupe Ljuk. Naime, tu u Golubnicima Jadran dočekuje ekipu Omladinca, duel prvog i drugog na tabeli. Taj meč se igra u nedelju sa početkom od 19:00 i verujem da će i nova Golubinačka hala sportova biti popunjena do posljednjeg mesta za ovaj meč. Zatim u Šidu igraju Partizan i ekipa Vojke. U Pančevu Dinamo dočekuje ekipu Pinka iz Šimanovaca. U Vojki Šimanovci će dočekati ekipu Jedinstva iz Kačareva. I konačno u Pančevu Opovo će biti domaćin ekipi Lokomotive iz Pećinaca. U ovom kolu Banatsko Novo Selo je slobodno. I polako ali sigurno došli smo do samog kraja nabranja onih događaja koji nas očekuju u vikendu pred nama. Došli smo do rukometa, do super rukometne lige Srbije. Juče je odigrana i prva utakmica 14. kola super lige Srbije. Naime, u Aranđelovcu Bekament Pukovička Banja dočeka ekipu juniora. Bilo je vrlo efikasno na ovom meču. Domaćin, inače zvanični šampion Srbije, pobedio je rezultatom 47:32. Sve ovo preostale utakmice ovoga kola igraju se u subotu, odnosno u nedelju. Tako će u nedelju u Šapcu igrati ekipa Medicinara i Slog iz Petrovca na Mlavi, a tri od preostala meča u subotu tako će u Kragujevcu igrati Radnički i Naisa. Zatim u Boru, Bor RTB dočekuje Inđijski Železničar. Taj meč počinje od 18:00 i vrlo je bitna ova utakmica kako za domaćina, tako i za ekipu Železničara u borbi za opstanak. Jesenas, da se podsjetimo, Inđinčanke su uspjele da pobede ekipu Bora, a u ekipi Bora igra nekoliko bivših rukometašica
indijskog železničara, među njima i Bojana Milić, naša sugrađanka. Na čelu toga kluba je Zoran Barbulović kao trener, naravno popularni Kiza, i on verovatno dobro poznaje naše rukometašice, međutim tomu nije bilo dovoljno jesenas da dođe do pozitivnog rezultata u Inđiji. I da ne zaboravim, posljednji par Kikinda Jagodina. I poštovani prijatelji sporta, ovo je bilo sve za večerašnje izdanje Teka s mečom. Mi se ponovo vidimo utorak, kada ćete čuti sve rezultate sa ovih duela koje smo vam večeras najavili. Do tada prijatno.